Pomoćnik gradonačelnika za poljoprivredu Goran Popović kaže da je dobijanje evropskog sertifikata velika šansa za Pirot, ali treba sačekati da li pirotski kačkavalj ispunjava uslove da dobije ovaj dokument koji mu omogućava plasman na tržišta zemalja Evropske unije. Neophodno je sada animirati prerađivače mleka da se i sami uključe u ovaj proces, jer je važno ne samo imati dobru sirovinsku bazu, već i proizvođače okupljene u udruženje. Znači da animiramo poljoprivredne proizvođače, prerađivače mleka, da se konačno što veći broj njih odluči za proizvodnju tog zaštićenog proizvoda, jer je tržište sada ogromno, znači tržište Evropske unije, tako da ostaje uglavnom sada na nama da mi rešimo veći deo problema, a ne gospoda koje dolaze iz Evropske unije. Pored mlekarske škola koja jedina trenutno koristi sertifikat zaštite geografskog porekla i proizvodi pirotski kačkavalj zaštićeni, javili su se još dve mlekare koje su zainteresovane da u narednom periodu izvrše sertifikaciju svoje proizvodnje. Popović naglašava da već sada ima zainteresovani prerađivača mleka koji žele da usklade svoju proizvodnju sa evropskim standardima. Fond za razvoj poljoprivrede grada Pirota pomagaće finansijski zainteresovane proizvođače koji se opredele za sertifikaciju. Mi sufinansiramo kupovinu i nabavku priplodnog materijala, opreme za mužu, opreme za hlađenje i čuvanje mleka, to već radimo nekoliko godina, ove godine imamo skoro 55 miliona koje su namenjene za subvencije, 20 miliona koje je namenjeno direktno za subvencije u stočarstvu i mi sa naše strane činimo sve kako bi podstakli razvoj te mlekarske proizvodnje. Oznaku geografskog porekla uskoro bi trebala da dobije i pirotska peglana kobasica. Mi smo taj postupak već pokrenuli, u saradnji smo sa Institutom za tehnologiju mesa. Ovih dana očekujemo da oni nama pošalju određenu dokumentaciju koja bi nam poslužila da možemo da raspišemo javnu nabavku za izradu elaborata za zaštitu geografskog porekla pirotske peglane kobasice. I ako svi budemo brzi, nadam se da ćemo već do sljedećeg sajma peglane kobasice imamo taj proizvod koji će biti još jedan zaštićen pirotski proizvod. Međunarodna zaštita proizvoda sa geografskim poreklom znači će za razvoj ovog regiona i da se pirotski kačkavalj nađe na tržištu Evropske unije, što je šansa i za druge proizvode i njihovu dobru poziciju i promociju na tržištu Evropske unije. Proizvodi postaju prihvaćeni na tržištu ne samo Evrope, već i na tržištima trećeg sveta, Kine i drugih zemalja.